Dobro vam veče, ja sam Aida Spahić, a ovo su neke od vijesti koje donosimo u Dnevniku. U Gazi bjesne borbe dok Hamas nagovještava primirje s Izraelom. Posjeta Milorada Dodika Rusiji nikako da se realizira, a znamo da Dodik na Rusiju gleda kao na spasitelja. Novo ročište u sudu Bosne i Hercegovine zakazano za 6. decembar. Vučić nakon sastanka sa Stoltenbergom za Srbiju važna suradnja sa KFOR-om i NATO-om. Stoltenberg poručio da je Srbija važan regionalni učesnik i dugoročni partner NATO-a. Nakon izraelskog vazdušnog napada na školu koju vode Ujedinjeni narodi u izbjegličkom kampu Bureji u pojasu Gaze, ranjena djeca su odvedena u bolnicu Al-Aqsa. Medicinski radnici trudili su se da na vrijeme pruže neophodnu pomoć krvavim i uplakanim mališanima na podu bolnice. Na njihovim licima vidi se kroz šta prolaze, bolovi koje trpe, tuga i strah, dok se međusobno pokušavaju utješiti. Otkako je Izrael počeo bombardirati pojas Gaze nakon napada Hamasa 7. oktobra, ubijeno je najmanje 13.000 Palestinaca, među kojima je 9.000 žena i djece, a više od 30.000 osoba je povrijeđeno. Broj poginulih u Izraelu prema zvaničnim podacima je oko 1200. U Egipat je stiglo 28 prijevremeno rođenih beba koje su u nedjelju prevezene iz bolnice Al-Shifa u Rafah na jugu Gaze. Za sad su bebe poslane u različite bolnice u Egiptu. Njihov oporavak bi mogao potrajati godinama. Bilo je izvještaja o dogovoru o prekidu vatre koji bi mogao biti objavljen u narednih 12 sati. Dok Izrael tek treba potvrditi taj dogovor u kojem, kako se kaže, posreduje Katar, dužnosnik Hamasa Izzat al-Rishk rekao je da će sporazum, između ostalog, uključivati prekid vatre, dogovor za kamione pomoći koji će opskrbljivati sva područja u Gazi i prebacivanje povrijeđenih u druge zemlje na liječenje, kao i sporazum o oslobađanju palestinskih žena i djece iz izraelskih zatvora, kao i obratno. Dnevnik ovog kanala nastavljamo sa vijestima iz regiona. Generalni tajnik NATO-a Jens Stoltenberg sutra završava posjet u regionu sastankom sa savezničkim liderima iz regiona. Danas je boravio u Srbiji. Jedna od poruka nakon sastanka je da očekuje jači dijalog Beograda i Prištine. Poruke su jasne, a boljke dijagnosticirane. Tako kada je u pitanju Bosne i Hercegovina, jasno je naglašeno da NATO prati situaciju u našoj zemlji i, kako je rekao, zabrinuti su zbog secesionističke politike i retorike podjela, kao i vanjskim uticajem, posebno Rusije. U Prištini i Beogradu rješenjem smatraju formiranje zajednice srpskih opština. Stoltenberg je pozvao Beograd i Prištinu da uspostave dijalog. Srbija je važan regionalni učesnik i dugoročni partner NATO-a. Dobar primjer naše saradnje je zajednički posao koji smo obavili proteklih 10 godina za NATO program za mir i također smo sarađivali u brojnim drugim oblastima i pod programom za mir radili smo na energetskoj bezbjednosti, bezbjednosti životne sredine, naprednim tehnologijama i cyber odbrani. Zaista se radujem da vidim neke primjere naše dobre saradnje NATO-a i Srbije. Za nas je važna saradnja sa NATO-om, sa KFOR-om, u nadi da ćemo koliko toliko osigurati bezbednost i sigurnost za srpski narod na Kosovu i Metohiji. Samo su Srbi ugroženi i samo su Srbi bili napadani. Nikada Albanci nisu bili napadani. Samo Srbi, dakle, ili da budem još jasniji, isključivo Srbi su bili napadani od 2001. godine, 2004. godine, posebno posle 2008. a naročito od kada je na vlasti Albin Kurti. Podsjećamo, Stoltenberg je prije Beograda posjetio Sarajevo i Prištinu. Nakon sastanka sa predsjednicom Kosova rekao je da NATO podržava dijalog Kosova i Srbije, jer se samo dijalogom mogu sačuvati mir i bezbjednost. Naši sagovornici smatraju da posjete jednog od čelnih ljudi NATO-a nikako se ne mogu posmatrati kao protokolarne. Ovakve turneje nikad nisu samo protokolarne. Oni su izraz toga da je unutar NATO saveza sazrijela svijest o tome da je ruski patogeni utjecaj
na regiju izrazito velik i izrazito dugoročno opasan i identificirani su glavni problemi. Đuro Kozar smatra da je žarište potencijalno Kosovo, a nikako Bosna i Hercegovina i da bi tu NATO trebao imati konkretnije poteze. Mislim da je Jens Stoltenberg htio da upozori ove predstavnike iz regiona da održe mir na Zapadnom Balkanu, jer da bi u slučaju bilo kakvih incidenata ili sukova niskog intenziteta, članice NATO-a u našem okruženju brzo intervencijale i ugasile bilo kakav incident koji bi mogao eventualno značiti neki novi rat ili nešto slično. Đuro Kozar kaže da Bosna i Hercegovina nije bila niti je bilo kakvo žarište. Rečeno je to i na večeri u Sarajevu, a Stoltenberg je to prihvatio da u Bosni i Hercegovini nema nikakvih izazova koji bi mogli uticati na sigurnost ili na bilo kakve sukobe u Bosni i Hercegovini, smatraju naši sagovornici. Glavni pretres u predmetu protiv Milorada Dodika i Miloša Lukića trebalo je početi sutra. Na zahtjev odbrane, sud Bosne i Hercegovine odlučio da odgodi ročište i zakazao je novo za 6. decembar. Prije puta u Mađarsku, Milorad Dodik je razgovarao sa predsjednikom Srbije o svim važnim pitanjima za Srbiju i RS. Sa druge strane, Dodik nije otputovao ni u Kinu, a i posjeta Rusiji nikako da se realizuje. A znamo da Dodik na Rusiju gleda kao na spasitelja. Za Dodika Putin je bio saveznik da progura svoju secesionističku agendu. Ne znamo da li Dodik zaista želi da ide za nezavisnost ili samo pravi buku. Ako želi da ide za nezavisnost, zašto to nije učinio u zadnjih 10 godina? Mislimo da Dodik želi da se Bosna vrati u 1995. vrlo labavo povezana slabom vladom sa maksimalnom autonomijom za entitete. Rusija je koristan saveznik za to. Ne samo da dovodi u pitanje ulogu OHR-a, već i predstavlja protutežu evropskim i američkim naporima da ojačaju bosansku državu. Ali zbog rata u Ukrajini Dodik je sada izolovan čak i od svojih prijatelja Hrvata, a njegovi nepredviđeni ekonomski dogovori sa Rusijom i bankama povezani sa Rusijom predstavljaju sve veći problem. To je, rekao bih, razlog zašto je zabrinut. Dodik se u velikoj mjeri oslanja na Rusiju, a zbog rata u Ukrajini sebe je u velikoj mjeri izolirao. Čini mi se da je sada najbitnije pitanje oko finansijske situacije u Republici Srpskoj, pošto Dodik hitno traži pomoć kako bi platio kredite. Međutim, ni Srbija nije u dobrom ekonomskom stanju i stalno mora da traži tuđi novac da plaća kredite. Pretpostavljam da je to bilo u žiži. Mislim da su sankcije SAD-a bitne, međutim, najbitnije bi bile sankcije iz zemalja Evropske unije gdje se zaista nalazi Dodikov novac. Iz Srbije poruke da smo u odnosu Dodika i Vučića svjedočili periodu vruće hladno, posebno za vrijeme izbora u Bosni i Hercegovini. Sada se čini da je sve izglađeno i da je Dodik potreban Vučiću kao sredstvo ucjene prema Evropskoj uniji. Vučić je trenutno pod velikim pritiskom, posebno posle onog sastanka, one velike petorke, kako je to nazvano, i mislim da je tu jasnije i glasnije nego ikada do sada izneto šta sve može da se očekuje pozitivno ili negativno ukoliko Vučić ne bude kooperativan, pre svega u odnosu na Kosovo, ali onda verovatno i u odnosu na region u celini. Podsjeća da više od 6 milijardi eura namijenjenih za ujednačavanje razvoja regiona sa EU nije bezuslovno dato. Očigledno da Vučić tu ne preza previše oko toga da li je Dodik pod sankcijama ili nije. Dodik i sam ignoriše te sankcije i dalje tera i nad prema Zapadu i svoju politiku i otvoreno šuruje sa Rusijom. Uvjeren je da Rusiji odgovara da Dodik bude njen eksponent u destabilizaciji stanja, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u regionu. Dodik nikada nije bježao od toga da je on zapravo ruski čovjek na Balkanu. A za domaće pravosuđe skoro niko nema lijepih riječi. Još jedna potvrda za to stigla je sa novim izvještajem Evropske komisije u kom su nam ponovo skrenuli pažnju da na uštrb kvaliteta biramo sudije i tužitelje koji zadovoljavaju etnički kriteriji. Do kada će nam ime biti važnije od pravde?
Izgleda da nam nije važno što pravnici koji su rješavali zemljišne nesuglasice preko noći preuzimaju teške slučajeve organizovanog kriminala. Svašta se za fotelju radilo, pa su tako sudije i tužioci radi napredovanja mijenjali i nacionalnost. Za normalno funkcionisanje pravne države nacionalni ključ bi trebalo da bude posljednji faktor pri odabiru sudija i tužilaca. Budući da je Bosna i Hercegovina specifična, kriterij nacionalne pripadnosti često ima prevagu, pa makar se izabrali ali i oni manje profesionalni. Budući da kod nas, nažalost, kvalitet nije ključni pri izboru, već mnogi drugi kriteriji postoje, pa između ostalog je to i etnička pripadnost, dakle, gdje se po etničkim linijama često na uštrb kvaliteta biraju oni koji zadovoljavaju taj kriterijum ili neki drugi. Evropska komisija u svom godišnjem izvještaju navodi da disciplinski postupci i dalje imaju mali efekat odvraćanja od počinjenja prekršaja. Disciplinske i krivične osude ili disciplinski postupci u toku moraju se uzeti u obzir prilikom procedura za premještaj, unapređenje i ocjenu rada sudija i tužilaca, naglašeno je u izvještaju. Mislim da jeste zaista bilo određenih čudnih situacija u kojima su nekada pojedinci imenovani usred trajanja disciplinskih sankcija, a nekada opet je nekom imenovanje odlagano samo zbog toga što je došla disciplinska prijava. Nažalost, vidjeli smo da su disciplinski postupci neefikasni, da su najčešće izrečene kazne smanjenje plata, pismene opomene, dok se one koje su najoštrije, koje se odnose na razrješenje ili eventualno na premještaj, najređe ističu. Činjenica jeste da nešto, pogotovo sa izborom tužilaca i sudija i sa kvalitetom njihovog rada, nije u redu. No, kako kažu u pravosudnoj zajednici, još uvijek imamo ozbiljnih tužilaca i časnih sudija koji uživaju nadu da će profesionalizam jednog dana doći na odgovarajuće mjesto na ljestvici vrijednosti. Na današnji dan, prije 28 godina, u gradiću Daytonu u američkoj državi Ohio parafiran je opći okvirni sporazum za mir u Bosni i Hercegovini, poznati kao Daytonski mirovni sporazum. Tim dokumentom službeno je okončan skoro četverogodišnji rat, a Bosna i Hercegovina je ustrojena kao država tri konstitutivna naroda i ostalih i dva entiteta, Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Glavni akteri mirovnih pregovora bili su u konačnici i potpisnici Daytonskog sporazuma, predsjednik Republike Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović, predsjednik Hrvatske Franjo Tuđman te predsjednik Srbije Slobodan Milošević 14. decembra 1995. godine u Jelisejskoj palači u Parizu. Daytonsko ustavno uređenje postalo je jedan od osnovnih problema u funkcioniranju moderne Bosne i Hercegovine, ali i prepreka na njenom putu prema euroatlantskim integracijama. Ono je postalo prepreka i samom unutarnjem funkcioniranju države i predmet sporenja između političkih opcija u vezi s tim kako bi Bosna i Hercegovina trebala izgledati kao država u budućnosti i kakvo bi njeno unutarnje uređenje trebalo biti. U proteklim godinama nije postignut konsenzus niti o jednom prijedlogu ustavnih promjena. Politički jaz među političkim predstavnicima u vezi s izmjenama ustavnog uređenja Bosne i Hercegovine odrazio se na sve sfere života. U BH entitetu RS, u skladu sa entitetskim zakonima o praznicima, današnji dan obilježava se kao dan uspostavljanja općeg okvirnog sporazuma za mir u Bosni i Hercegovini i neradni je dan. U Federaciji Bosne i Hercegovine danas je običan radni dan, a za 4 dana, 25. novembra, neradnim danom će biti obilježen Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Prema istraživanjima provedenim u Bosni i Hercegovini, 90% građana izražava visok stepen svjesnosti o problemu nasilja u porodici, ali 45% građana nasilje u porodici još uvijek gleda kao privatni problem. Da se radi o ozbiljnom problemu, pokazuju i statistički podaci koji govore da je 47% žena u našoj zemlji tokom života iskusilo neki oblik nasilja. Najčešće se radi o fizičkom nasilju, zatim psihičkom i seksualnom. Gender centar Federacije Bosne i Hercegovine organizirao je danas konferenciju o temi multidisciplinarni pristup prevenciji i borbi protiv nasilja u porodici. 20 godina nasilje je bio privatan problem i niste mogli ni u sredstvima javnog informiranja ništa čuti. Ovako, nakon 20 godina svijest je proradila, puno se više govori o nasilju. Mi godinama govorimo u gender centru da sve osobe koje su počinile nasilje u obitelji ne smiju raditi na ovakvim funkcijama u državi. I dalje neko misli da je žena kad se uda, da ona više nema ono svoje ja, nego da je ona
podložna suprugu i da suprug sve odlučuje. Toga i danas ima u društvu. Danas je naš dan. Svjetski dan televizije obilježava se širom svijeta 21. novembra kako bi nas sve podsjetio na globalnu moć tog medija. Fokus ovogodišnjeg obilježavanja je dostupnost i posvećenost televizije da bude dostupna svima. Rezolucijom 96. godine Generalna skupština Ujedinjenih naroda proglasila je 21. novembar danom televizije. Tog dana u sjedištu Ujedinjenih naroda održan je prvi svjetski televizijski forum na kojem su medijske ličnosti govorile o porastu utjecaja televizije na moderno društvo i potrebi veće međusobne suradnje. Za kraj dnevnika ostavili smo priču o posjeti Pekinškom univerzitetu za strane jezike. Kažu da je to u Kini najbolji univerzitet za strane jezike i tu se sastaju kultura, ideje i 101 jezik. Se sastaju kultura i daje isto jedan jezik. To je najbolji univerzitet za strane jezika u Kini. Danas se vratim na fakultet. Ćao svima, pozdrav iz Pekinga. Ja sam Mia. Ovdje je moj univerzitet, Pekinški univerzitet za strane jezika. Danas ću posjetiti prijatelja, profesorku koja je nominovana za nagradu moj omiljeni strani profesor na fakultetu. Natašu Radosavljević Babarovu. Dobar dan, profesorka. Dobar dan. Vas nisam videla. Dobar dan, dobrodošli. Danas sam odlučila da se vratim na fakultet i želim da učim na vašem času kao prava studentkinja. Dobrodošli. Evo, izvolite, sedite. Hvala. Kao univerzitet sa najviše stranih jezika u Kini, Pekinški univerzitet za strane jezike obuhvata sve službene jezika zemalja sa kojima je Kina uspostavila diplomatske odnose. Katedra za srpski jezik na ovom univerzitetu osnovana je 1963. godine i postala je katedra na prvom državnom nivou 2022. godine. Kada ste osjetili da ste integrisana u život u Kini i kako se to dogodilo? Prvo sam došla ovdje zbog posla, naravno. Onda ovdje su rođena moja deca, imam dvoje dece i nedavno dobili smo i stalni boravak. Ja i moja porodica, jako sam srećna zbog toga. Posebno što moje deca idu u državne škole. Peking je sad moj drugi dom. Čekaj, še ciro, ma? Ciro. Ciro, čekaj. U Srbiji, kao što znate, više se jede meso. Da ima nada unutra? Ima. Ja ću uzeti samo ovo, dosta mi je. Koje kinesko jelo je vaše omiljeno? Kineske jiaozi, raviole, volim hot pot. Ali volim, evo, kao što sam već rekla, i dosta i morskih plodova. U Srbiji nije baš tako često da se jedu morski plodovi, ali u Kini je to normalno, kažem svakodnevno. Šta je u Kini za vas najprivlačnije? Ljudi, običaji, kineska kultura, sve ukupno. Koji segment kineska kultura je za vas najprivlačniji? Vidim kako se to pravi porcelan, da probam tradicionalnu kinesku odeću, da probam kineski čaj, da pišem kaligrafiju. Tako da ne mogu da kažem tačno šta je za mene to najprivlačnije, dakle sve ukupno. Kineska arhitektura također. Čula sam da ste učestvovala u pripremi udžbenika i rečnika. I kakav je značaj pisanja knjiga? Veliki je značaj, na taj način možemo studentima kineskog jezika približiti srpski jezik, tako da uvek se radi i uvek stvaramo neke nove udžbenike, nove materijale za nastavu.
Jezik je važan način za povezivanje srca naroda, kineska i strana kultura, također je važna platforma za kontakt, komunikaciju i razumevanje između Kina i drugih zemalja. Koliko godina živite u Kini? Ja živim u Pekingu već 13 godina. Zašto ste izabrali da radite i živite u Kini? Želela sam pre svega da vidim kako je to predavati srpski jezik u najmnogoljudnijoj zemlji na svetu i da upoznam kinesku kulturu i tradiciju. U te 2010. godine odmah da idem u Šangaj, tako da su me i da putujem brzim vozom. Dakle, u Srbiji nisam imala tu mogućnost, tada sam osetila, kažemo, te čari brze železnice. Nakon ovih 13 godina, što se tiče modernizacije tehnologije, Kina je veoma napredovala. Evo, radimo ovde samo na fakultetu učionicama koje su opremljene najmodernijom opremom. Znamo sada da je jedna od najvećih ekonomskih svetskih sila. Zato što kada vidite da stranac govori srpski jezik dobro, onda znate da ste uspeli. I kada počinju studenti da se služe srpskim jezikom dobro i nakon toga kada diplomiraju, nađu dobar posao i nastave da koriste srpski jezik i da šire to srpsko-kinesko prijateljstvo, naravno, to je, ja mislim, i moj najveći uspeh i time se najviše i ponosim. Međusobno učenje jezika predstavlja osnovu međunarodne komunikacije i saradnje između kineskih i srpskih univerziteta. Nakon što je izneta inicijativa Pojasi put, na ukupno 7 univerziteta širom Kine osnovana su katedra za srpski jezik. Danas nisam samo videla da je moj kampus sve lepši i lepši, već sam i bolje razumela da jezik predstavlja prozor, a univerzitet predstavlja most za saradnju različitih naroda i njihovih kultura. Gledali ste Dnevnik OK kanala. Više informacija potražite na našem portalu oslobođenje.ba. Doviđenja.